Nužno bi bilo da Vlada Republike Hrvatske sustav ranog i predškolskog odgoja uvrsti u sustav pregovaranja na nacionalnoj razini, da se sklopi temeljni kolektivni ugovor za djelatnost, a onda eventualno sa svakim osnivačom dodaju pojedini benefiti kroz kolektivno pregovaranje. Mi pregovaramo diljem Hrvatske, preko 700 i nešto je osnivača jedinica lokalne samouprave i zbog toga je proces kolektivnog pregovaranja za zaposlene u dječjim vrtićima izuzetno dinamičan, opsežan i izuzetno naporan proces pregovaranja.